Elitni vojni sastav koji je trebalo da Ruse nauči lekciji trpi ogromne gubitke. Jedna od najvećih uzdanica oružanih snaga Ukrajine, 82. vazdušno-jurišna brigada, prema rečima bivšeg analitičara CIA Larija Johnsona, nalazi se pred kolapsom. Johnson je za YouTube kanal Dialogue Works naveo da brigada trpi ogromne gubitke i da je pred uništenjem, iako je u borbu uvedena tek nedavno. Ustvrdnje da je neverovatno jaka i da će Rusi naučiti lekciji. Prema rečima stručnjaka, ukrajinske trupe ne samo da nisu uspjele da probiju rusku liniju odbrane, već su na liniji fronta izgubile i tenkove NATO-a i borbena vozila pešadije. Moskva je uz pomoć artiljerije i avijacije zadala porazne udarce oružanim snagama Ukrajine, objasnio je on. Zbog ogromnih gubitaka, kontraofanziva je dospela u ćorsokak, poručuje Johnson.